pooštrena kazna je jedina pravna, poštena i tačna kazna koja sleduje za sva ona krivična djela za koja je osuđen prvostepeno i drugostepeno potvrđen od strane žalbenog vijeća Radovan Karadžić. Danas je zapravo de facto izrečena još jedna presuda koje nismo u ovom času svjesni, ali potvrđivanje ove kazne i doživotnog zatvora Radovanu Karadžiću je ujedno i drugostepena presuda drugom ratnom zločincu Ratku Mladiću. Ratko Mladić poslije ove presude nema više čemu da se nada. Radovan Karadžić nije osuđen danas kao psihijatar i kao pjesnik, kako se predstavlja u Haškom tribunalu. On je danas osuđen kao organ vlasti paratvorevine Srpske Republike Bosne i Hercegovine. On je danas osuđen pravosnažno kao vrhovni komandant Srpske vojske i predsjednik paratvorevine Srpske Republike Bosne i Hercegovine. To, dakle, mora biti pravno sankcionisano na taj način da će se otvoriti pitanje preustroja Bosne i Hercegovine s jedne strane i s druge strane današnja presuda, potvrđena presuda, otvara nove rokove za sve žrtve, ne samo za 20 općina za koje je osuđen zbog progona, za genocid u Srebrenici, za faktički utvrđen genocid u području ovih 7 općina, iako on pravno nije verifikovan, ali on je istorijska činjenica. Dakle, genocid u ovih 7 općina je istorijska činjenica. To je reklo prvostepeno vijeće. To je potvrdilo drugostepeno vijeće jer su rekli da elementi krivičnih dijela koji su počinjeni u ovih 7 općina zapravo sadrže sve elemente krivičnog dijela genocida, samo što nije moglo biti dokazano da su zločinci poput Karadžića i Mladića i ostalih imali tu genocidnu namjeru. To ne znači da oni tu namjeru nisu imali. Otvaraju se novi rokovi za sve žrtve u Bosni i Hercegovini, s obzirom da od danas teku novi rokovi za procese naknade štete za sve žrtve agresije, jer je ta šteta pričinjena krivičnim dijelom, a danas je to krivično djelo drugostepeno, odnosno pravosnažno potvrđeno i za sve one koje su ranije sudovi odbijali u njihovim eventualnim zahtjevima protiv manjeg BiH entiteta, danas su stvoreni uslovi da ponovo pokrenu te postupke, odnosno po prvi put pokrenu postupke u kojima će tražiti nadoknadu zbog bolova, zbog gubitka svojih najmilijih, zbog silovanja djevojčica, djevojaka, žena, staraca, zbog paljevina imovine, zbog uništenih vjerskih objekata, kulturnih dobara, zbog ove uništene vijećnice 1992. godine itd.